večera sa vama Eldar Hurić. Dobro veče. Počinje dnevnik 2 Radio televizije Tuzlanskog kantona, a ovo su vijesti dana. Dvije nove višemilionske investicije predstavljene u Srebreniku i Kalesi. Mi vraćamo svakom investitoru rentu na objekte, tako da je jako pogodno u Kalesi za investiranje. Najstarija bosansko-hercegovačka cementara u Lukavcu obilježava pola stoljeća postojanja. Ono što je naša ideja je da budemo prva regionalna zero CO2 cementara. Počeo 29. ljetni univerzitet u Tuzli. Ceremonija svečanog otvaranja ljetnog univerziteta u Tuzli 29. po redu je upravo u kampusu univerziteta u Tuzli. U Doboistoku otvoren dnevni centar za djecu i mlade s poteškoćama u razvoju. Radujemo se poboljšanju života djece i njihovih porodica, osiguravajući visoke standarde brige i njege i podrške koju oni itekako zaslužuju. Zbornik radova Podrinska medresa u Zvorniku predstavljen u Tuzli. To je jedini objekat islamske kulture ili arhitekture iz osmanskog perioda. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Bingo grupacija, najveća poslovna grupacija u Bosni i Hercegovini, danas je svečano otvorila dva nova proizvodna pogona, oba na području Tuzlanskog kantona. Investicijama ukupne vrijednosti od 15 miliona konvertibilnih maraka unapređeni su procesi u kompaniji za proizvodnju tekstila Kaletex Kalesija te kompaniji Ingram Srebrnik, koja se bavi proizvodnjom betona, odnosno proizvoda od betona. Ovaj potez dodatno učvršćuje Bingo grupu na poziciji lidera u ulaganjima u rast i razvoj domaće privrede. Živo je danas u novom pogonu Kaleteksa u Tojšićima u Kalesi. Naime, u ovaj novi pogon Bingo grupacija, koja je i vlasnik Kaleteksa, uložila je ukupno 5 miliona maraka. Oko 70 radnika, što onih starijih, iskusnijih radnika, što novih radnika koji su primljeni sa biroa i dakle prošli su potrebnu obuku, radit će u ovom pogonu, a bit će primljeno još mladih. To je odlična vijest za ovu lokalnu zajednicu. Načelnik Kalesije Sead Džafić, koji je prisustvovao otvorenju novog pogona Kaleteksa koji posluje u okviru Bingo grupacije, kaže da je ova kompanija do sada investirala više od 30 miliona maraka u ovoj općini. Vrata lokalne zajednice širom su otvorena svim investitorima, a pogotovo domaćem, ističe. Pošto mi imamo industrijsku zonu da nastavi i dalje investirati u Kalesiji, mi imamo jedne pogodnosti kad je u pitanju renta. Mi vraćamo svakom investitoru rentu na objekte, tako da je jako pogodno u Kalesiji za investiranje. U Kaleteksu kažu da su od 2018. godine počeli bolji dani za kompaniju. Paleta tekstilnih proizvoda je široka, a tržište je u Bosni i Hercegovini i nekoliko zemalja regije. Ističu da su iskusni i novi radnici ipak njihovo najveće bogatstvo. Imamo obnovu, da kažem, jedni odlaze u penziju, dolaze novi, dosta mladih ima zaposlenih, skoro zaposlenih, bilo je na obuci i tako. Zaista, onako, bit će to jedna osvježena nova firma. Nakon Kalesije pošli smo u Srebrenik, gdje je Ingram, također dio grupacije Bingo, otvorio novi potpuno automatizovani pogon za proizvodnju betonske galanterije. Ovo su proizvodi novog pogona u kompaniji Ingram u Srebreniku. Dakle, od trenutka paljenja mašine dovoljno je samo 5 minuta da gotov proizvod izađe vari. Sve je u potpunosti automatizovano, a samo ovdje, dakle, u novi pogon uloženo je čak 10 miliona maraka. Direktor Ingrama kaže da je dolaskom Bingo grupacije s otvaranjem novih pogona svake godine raste i broj zaposlenih. Imali smo oko 165 zaposlenih, danas imamo već 200 zaposlenih iz razloga jer svake godine imamo nove investicije i proširenje kapaciteta. Gradonačelnik Adnan Bijelić kaže da lokalna zajednica čini koliko može da pomogne privredi.
dodaje da će otvaranjem novog pogona Ingrama grad Srebrenik popraviti svoju poziciju na ljestvici najrazvijenijih lokalnih zajednica. Bingo grupacija je prisutna u gradu Srebreniku tako što ima u svom vlasništvu prije svega ovu kompaniju Ingram i još jednu kompaniju Korn Flips, a to su dvije kompanije koje su igrale veliku ulogu u razvoju Srebrenika do sadašnjima. Evo, dolaskom Bingo grupacije, ulaskom evo, u vlasničku strukturu i Korn Flipsa i Ingrama, uloženo je nekih 30 miliona konvertibilnih maraka u nove pogone, uposleno je dosta radnika. Krajem ove godine Ingram najavljuje novu važnu investiciju u Dubokom potoku u Srebreniku. Ovog puta fabrika kreća, ali po svim ekološkim standardima, što će značajno humanizirati uslove življenja lokalnog stanovništva. A najstarija BH cementara Lukavac Cement obilježava pola stoljeća postojanja. Kontinuiran rad na unapređenju proizvodnih procesa koji podrazumijevaju maksimalno korištenje alternativnih goriva doveo ih je do tačke da zadovoljavaju sve visoke norme Europske unije. U proteklih 20 godina unapređeni su proizvodni kapaciteti. Realizirano je niz projekata od društvenog značaja koji doprinose razvoju grada Lukavca i Tuzlanskog kantona. Ove godine Lukavac Cement obilježava svoj zlatni jubilej. Tokom dosadašnjih 50 godina rada uz mnogo volje, znanja i truda uspio se svrstati u sami vrh evropske cementne industrije. Stjepan Kumrić, generalni direktor Lukavac Cementa, navodi da mu je od prioriteta pokretanje inicijative za ekološki prihvatljivo zbrinjavanje i upravljanje otpadom u Bosni i Hercegovini. Ono što je naša ideja je da budemo prva regionalna zero CO2 cementara. To bi značilo da sve emisije CO2 koje kod nas se događaju budu uhvaćene i iskorištene u fabrici sode. Djelujući u skladu sa najboljim evropskim praksama i standardima, ovaj privredni subjekt u Bosni i Hercegovini je pozitivan primjer stranim ulagačima da su ozbiljne investicije u Bosni i Hercegovini itekako moguće. U decembru 2023. godine Talentisu je grupa iz Mađarske preuzima Lukavac Cement. Lukavac Cement raspolaže sa stabilnom domaćom proizvodnjom i mogućnostima plasmana svoje robe. Na taj potencijal mi dodajemo mogućnosti i nove projekte u inostranstvu koje će samo dodati više mogućnosti za samu fabriku. Zadnjih 15 godina smo napravili veliki iskorak u smislu ulaganja kapitala u državama Zapadnog Balkana. Imamo veoma dobre odnose sa biznismenima iz Bosne i Hercegovine. Vidimo tu mogućnost za dalju saradnju. Vodeći računa o zaštiti okoliša i ulaganjem u nove tehnološke sisteme, Lukavac i njegova okolina dobili su mnogo čistiji zrak i mnoge druge pogodnosti. Fabrika cementa može biti primjer za benchmarking drugim slučajima, pa čak i ovdje u Lukavcu. Evo, mi imamo, kad su u pitanju predratni pogoni, fabriku sode i koksaru koji su neku sličnu sudbinu imali, cementa je daleko otišla u svakom pogledu. Kada je prije 50 godina fabrika cementa u Lukavcu pušten u pogon, bio je to početak uspješne priče. Danas ovaj privredni subjekt je stabilan i uspješan u proizvodnji cementa, koriste isključivo domaće sirovine i stalno je zaposleno više od 200 radnika. Svečano je otvoren ljetni univerzitet u Tuzli. Tokom cijelog juna bit će organizovane različite aktivnosti, edukativne i zabavne. A osim studenata, dobrodošli su i ostali građani. Nakon prezentacije programa ljetnog univerziteta u Tuzli, predstavnici vlade Tuzlanskog kantona su sa ostalim zvanicama obišli kampus. Centralna tema Ljetnog univerziteta Tuzla 2024 je cjeloživotno obrazovanje i održivi razvoj. Planirane su radionice o zaštiti okoline, obnovljivim izvorima energije, cirkularne ekonomije do inkluzije, prevencije nepoželjnih oblika ponašanja i mentalnog zdravlja. Predviđen je bogat sadržaj, konferencije o različitim temama i međuniverzitetski susreti, uz druženje, zabavu, sport i umjetnost. Ceremonija svečanog otvaranja Ljetnog univerziteta u Tuzli 29. po redu je upravo u kampusu Univerziteta u Tuzli. Jer izgradnja kampusa je generacijski projekat ovog kantona i grada i mislim da na tome evo uspješno radimo u protekle dvije godine. Prošle godine na Ljetnom univerzitetu Tuzla 28. smo našem resornom ministru dali idejni projekat izgradnje prve faze kampusa, a u međuvremenu smo uradili puno toga i očekujemo realizaciju tendera za izgradnju prva četiri fakulteta. Ove godine će početi izgradnja četiri fakulteta u kampusu Univerziteta u Tuzli, a sačinjen je i plan investiranja u nastavak gradnje i ostalih fakulteta. Ovi objekti koji vrlo brzo trebaju da
postanu useljivi, odnosno da preselimo naša 4 fakulteta i rekao bih evo da to treba da bude jedna od tema koje će sam Ljetni univerzitet da obrađuju za neki naredni period. Filozofski fakultet će organizovati novinarske radionice, a Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet Univerziteta u Tuzli organizuje konferenciju o prevenciji nasilja 20. i 21. juna. Kompletan program ovogodišnjeg ljetnog univerziteta objavljen je na adresi www.ljut.ba. Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli organizovao je danas prvu studentsku konferenciju pod nazivom Genocid nad Bošnjacima i zločini protiv čovječnosti. Učesnici i govornici na konferenciji bili su studenti Filozofskog i Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli i njihovi nastavnici, odnosno mentori. Cilj konferencije bio je prezentacija interdisciplinarnih istraživanja studenata filozofije, sociologije, politologije i međunarodnih odnosa i diplomatije i prava na temu genocida nad Bošnjacima i zločina protiv čovječnosti te otvoriti pitanja za buduća istraživanja. To je ono što je zapravo naša misija kao javnog univerziteta. Tako da je jako važno u javnom prostoru govoriti o planiranom genocidu, jer je genocid bio planiran, sistematski izvršen i institucije koje su stojale iza toga radile su i još uvijek rade na njegovom negiranju. Mi smo tu kako bi danas nekako sa tog filozofskog i sociološkog aspekta upravo govorili o samom genocidu koji je počinjen u Srebrenici 95. godini. Ministar obrazovanja i nauke u vladi Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović je ovom prilikom kazao da je veoma važno da se studenti i mladi uče istini o pravdi, a to je moguće jedino kroz relevantne dokumente koji su svima dostupni kroz presude Međunarodnog suda, kojima je genocid u Srebrenici potvrđen. Mi to činimo i na ovaj način, ali i kroz druge obrazovne programe. U osnovnoj školi učimo o genocidu nad Bošnjacima, ali evo, ovo je poseban segment gdje će studenti uzeti i aktivno učešće u raspravama. Zaštititi istinu o zločinu genocida nad Bošnjacima zaštićene zone UN-a Srebrenici moguće jedino kroz naučne aspekte, kazao je profesor Mithat Čaušević, koji je sa današnje konferencije poslao i univerzalne poruke. Da se prije svega nikad i nikom genocid u Srebrenici nad Bošnjacima ne ponovi, a zatim da ćemo pozvati sve relevantne institucije da istraju onome što su civilizacijske vrijednosti, a to je da se sačuva istina, činjenice. Cilj konferencije bila je prezentacija interdisciplinarnih istraživanja studenata filozofije, sociologije, politologije, međunarodnih odnosa, diplomatije i prava na temu genocida nad Bošnjacima i zločina protiv čovječnosti, te da se otvore pitanja za buduća naučna istraživanja. Fotonaponska elektrana instalirana na drugoj osnovnoj školi Živinice predstavljena je danas u sklopu završnog događaja projekta Sunčane škole. Događaj je upriličen u zgradi gradske uprave, a cilj je promocija projektnih rezultata, kooperacije lokalnih zajednica i škola, kreiranje preporuka, ideja i prijedloga za dalju saradnju između lokalne zajednice i škola, te postizanje suodrživosti projekta u budućnosti. Fondatorno društvo Bosne i Hercegovine zajedno sa kolegama iz Srbije, Makedonije, Kosova i Sjeverne Makedonije provodi projekat koji ima tri komponente. Jedna komponenta i najvažnija je praktična investicija, odnosno ulaganje u fotonaponske elektrane na krovovima osnovnih i srednjih škola u Tuzlanskoj regiji. Druga komponenta je istraživačka komponenta u kojoj stvari radimo istraživanje stavova djece, roditelja i nastavnog osoblja po školama u kojima radimo, koliko poznaju uopšte probleme klimatskih promjena, probleme energetskih kriza i kako se može praktično raditi na tom polju. I treća komponenta programa koja je veoma bitna jeste u principu uvezivanje lokalne zajednice, odnosno građana, jer je cilj cijelog projekta u stvari demokratizacija energetskog sistema generalno, odnosno poticaj za ulaganje u obnovljive izvore energije sa stanovišta lokalne zajednice. Mi smo obezbijedili donaciju, dakle, za drugu osnovnu školu. Implementirali smo solarne panele, mislim snage 15 kW. Imamo čvrsto obećanje da donatori koji su izgradili na drugoj osnovnoj školi, da ćemo u vrijeme ljetnog raspusta, znači vrlo brzo, izgraditi solarne elektrane i na našoj prvoj osnovnoj školi. Tim inicijativama ćemo nastaviti dalje i nastojat ćemo da vrlo brzo u svim osnovnim i srednjim školama u području našeg grada imamo moderne solarne panele, a kasnije da stvorimo pretpostavku da se grijemo pomoću toplotnih pumpi.
Međunarodni forum solidarnosti Emaus Dobo Istok svečano je otvorio centar za djecu i omladinu sa poteškoćama u razvoju Veliko srce. Izgradnju centra su podržali Fondacija Veliko srce iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, Diplomatski i zemski bazar, Federalno ministarstvo rada i socijalne politike i Federalno ministarstvo za izbjegla i raseljena lica. Djeca i omladina sa poteškoćama u razvoju u okviru Emausa na Dujama su dobila vrhunski objekat sa svom potrebnom opremom. Novi centar je sagrađen uz veliku podršku Fondacije Veliko srce iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Današnje otvorenje ovog dnevnog centra za djecu i mladi sa poteškoćama u razvoju svjedoči našoj zajedničkoj viziji i našim naporima. Radujemo se nastavku našeg partnerstva, poboljšanju života djece i njihovih porodica, osiguravajući visoke standarde brige i njege i podrške koju oni itekako zaslužuju. Djeca su se izuzetno obradovala novom centru. Pa to je većinom za djecu sa poteškoćama, s problemima u razvoju, tako da ovdje imaju fizikalne terapije i svakakve terapije, ljudi imaju radionice, sve što se bude izrađi, tako i to. Roditelji su također vrlo zadovoljni što će u ovom centru djeca imati na raspolaganju vrhunsku opremu i sve ostalo što je potrebno. Pa nama je ovo veliki značaj. Drago nam je što će postajati ovakav jedan centar na našoj opštini, jer smo mi s našom djecom išli i u druge opštine da bi oni se družili sa djecom kakvi su u stvari oni, mislim, djecom sa posebnim potrebama. Na svečanosti otvaranja centra, pored predstavnika donatora, bili su i gradonačelnik Gračanice Nusret Helić, načelnik općine Dobo Istok Kemal Bratić i brojni drugi gosti. U mjesnoj zajednici Prokosoviću i danas je počelo asfaltiranje dionice puta R471, dužine je preko 1200 metara. Investitor je Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona uz saglasnost kantonalne vlade. Ugovorena vrijednost radova je 550.000 konvertibilnih maraka. Danas smještaj mnogo će značiti, jer ovaj put je prohodan. Ova dionica je bila propala, bile su velike prolomljene rupe. Ja bi se u ime mještana Proksovića zahvalio i Lukavačke opštine, vladi Tuzlanskog kantona i premijeru. Na ovaj način su mještani Prokosovića iskazali zahvalnost nadležnim organima koji su imali sluha za rješavanje problema loše putne komunikacije uz molbu da se na toj dionici postave usporivači brzine s obzirom da je mjesto gusto naseljeno i da vozači uglavnom ne poštuju trenutnu saobraćajnu signalizaciju. Događalo je se saobraćajne nesreće na ovom pravcu. U svako dvorište je ušlo vozilo i nanijelo štetu materijalno. Planom Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona za ovu godinu predviđena je sanacija i rehabilitacija regionalne ceste Šići-Lukavac-Vijenac-Bahnovići, koja prolazi kroz Prokosoviće u dužini od 1240 metara, a ugovorena vrijednost radova je 550.000 konvertibilnih maraka, kazao je Mirza Memić, savjetnik direktora za izgradnju i održavanje u Direkciji regionalnih cesta Tuzlanskog kantona, dodajući: radovi se odnose na zamjenu oštećenih dijelova trupa ceste, čišćenje postojećeg sistema odvodnje, slivnika i cjevovoda, izgradnja novog sistema odvodnje i naravno na kraju polaganje završnog sloja habajućeg asfalta. Prilikom sanacije pomenute dionice, prema riječima Memića, pojavili su se i određeni problemi koji su uspješno prevaziđeni, posebno zahvaljujući susretljivosti mještana. Imali smo jedno osuženje dionice ceste, gdje su nam mještani istupili, znači, svoje vlastito zemljište bez naknade za izradu proširenja, znači, naše saobraćajnice. Završetak radova na ovoj dionici puta regionalne ceste R471 Šići-Lukavac-Vijenac-Banovići, koja prolazi kroz Prokosoviće u dužini od 1240 metara, planirani su za sutra. U okviru manifestacije Dani Hasana Kaimije u BKC u Tuzla sinoć je predstavljen zbornik radova Podrinjska medresa u Zvorniku. Naime, Institut za društvena i religijska istraživanja iz Tuzle u saradnji sa Međlisom islamske zajednice Zvornik 2021. godine je pokrenuo niz stručnih istraživanja u vezi sa ovom medresom. Rezultat je i predstavljena knjiga koja je nastala kao dio inicijative za proglašenje ovog objekta nacionalnim spomenikom.
Zbornik radova o Podrinskoj medresi u Zvorniku kroz historiju sačinjen je od naučnih radova koji su pripremljeni po svim naučno-istraživačkim metodama i prezentovani na naučnoj konferenciji u Zvorniku 3. novembra 2021. godine. Knjiga Podrinska medresa 150 godina Vakufname. Po kvalitetu radova ima polivalentnu vrijednost, a kroz 12 različitih perspektiva o segmentima njenog rada govori prvenstveno o ovoj školi koja ima tri vrijednosti. To su njen historijski, kulturološki i sakralni značaj. Sam naziv označava jedan regionalni njen karakter kakav je zaista imala. To se najbolje vidi po učenicima koji su dolazili iz Zvornika, okolnih mjesta, ali i okolnih Srezova. I treće, to je jedini objekat islamske kulture ili arhitekture iz osmanskog perioda. Preživjela je tri rata, rekao bi. Svi objekti islamske kulture u periodu 1992. i 1995. godine su porušeni. Inicijativa za proglašenje ovog objekta nacionalnim spomenikom podnesena je 2020. godine, dok je 2023. Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika pokrenula proceduru za trajnu zaštitu ovog historijskog objekta. Naredne minute pripadaju sportu. Sa mnom u studiju kolega Almir. Almire, šta je danas u centru pažnje kada je sport u pitanju? Svakako evropsko prvenstvo u mini fudbalu koje se održava u Sarajevu. Naša reprezentacija je uspjela doći do četvrtfinala, a večera se sastaje sa selekcijom Rumunije. Almire, hvala ti. Svakako preporuka da u nastavku pogledate Sport dnevnik, nakon toga i vremensku prognozu, a poslije dnevnika i možete pratiti uživo 9. internacionalni horski šampionat Lege Artis. Hvala za povjerenje.